Nesvakidašnji prizor danas se desio na imanju u Zadruzi. Nebom su leteli baloni, a mnogi su pomislili da su upućeni Nenadu Aleksiću Ša. Poznato je da je diskvalifikovana Tara Simov ranije na taj način Nenadu slala signale i poruke. Ša, ode milionče, dobacio mu je Marko Đedović. Moji su bili prošle godine, ove nisam ja naručio, rekao je Ša. Prošle godine je meni sa porukom slala, pa sam dobio kazne po 10 soma. Dodao je kroz osmeh i on je sve vreme oduševljeno gledao u nebo. Podsjetimo, Nenad Aleksić Ša je u prethodnoj sezoni svoju suprugu Ivanu Aleksić prevario sa Tarom Simom. Ona je bila diskvalifikovana zbog nasilničkog ponašanja, pa mu je tada poslala na nebu poruke u vidu balona.